večeras sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer u Dnevniku 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Počinjemo vijestima dana. 2023. godina izazova i u Ministarstvu financija Tuzlanskog kantona. Ministarstvo financija je uspješno završilo prvi rebalans, drugi je niz manjih intervencija tražio, a treći je intervencija zbog javnog preduzeća Aerodrom u Tuzli. Povećan broj hospitalizirane djece, uzrok morbile i respiratorne infekcije. Trenutno na klinici leži 84 djece i 63 majke pratilje, što prelazi kapacitet posteljnog fonda Klinike za dječje bolesti. Rekonstrukciju biblioteke Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli podržala vlada Tuzlanskog kantona. Veći dio sredstava se odnosi na nabavku opreme koja je važna za funkcionisanje biblioteke. U kantonalnoj privrednoj komori Tuzla održan sastanak Udruženja za poljoprivredu Tuzlanskog kantona. Centar koji smo organizovali ovdje certificiranih ljudi koji su spremni za stručnu podršku i pisanje projekata za fondove Evropske unije, stavit ćemo u maksimalnu funkciju. Sutra pretežno sunčano u Hercegovini i jugozapadu Bosne, u većem dijelu Bosne sa niskom na oblakom. Za Ministarstvo financija Tuzlanskog kantona 2023. godina bila je dinamična. U prošloj godini Tuzlanski kanton je ušao sa usvojenim budžetom, ali je tokom godine pretrpio i tri rebalansa, kojima su između ostalog izdvojena sredstva za UKC Tuzla i Međunarodni aerodrom Tuzla. U prošloj godini ministarstvo je unaprijedilo tax-free model povrata sredstava za novo osnovane privredne subjekte, odnosno obrte. Tuzlanski kanton je u budžetu za 2023. godinu na raspolaganju imao 687 miliona maraka. Tokom godine pretrpio je i tri rebalansa, odnosno izmjene i dopune. Ministarstvo financija je odigralo ključnu ulogu u stvaranju mogućnosti da se sve javne politike koje su postavljene pred vladu Tuzlanskog kantona pozitivno okončaju u 2023. godini, kazao je ministar financija Tuzlanskog kantona Suad Mustajbašić. Sjećate se prvo izmjene, riječ je bilo o obezbeđenju sredstava za klinički centar, za nabavku linearnog akceleratora. Naravno, nakon toga u procedurama javne nabavke što se dešavalo je dio našeg administrativnog uređenja i postojeće legislative, ali vlada Tuzlanskog kantona, odnosno ministarstvo financija je uspješno završilo prvi rebalans, drugi je niz manjih intervencija tražio, a treći je intervencija zbog javnog preduzeća Aerodrom u Tuzli, gdje smo obezbijedili sredstva za subvenciju za aviolinije sa Međunarodnog aerodroma Tuzli. U prošloj godini Ministarstvo financija unaprijedilo je tax-free model povrata sredstava za novoosnovane privredne subjekte, odnosno obrte i privredna društva, naglašava ministar Mustajbašić. Po osnovu toga mi smo pozitivno riješili preko 400 zahtjeva i refundirali preko 300.000 konvertibilnih maraka novoosnovanim privrednim društvima i obrtima. Kada je riječ o prihodima u budžetu, Mustajbašić pojašnjava da se budžet kreira na osnovu makroekonomskih prognoza Federalnog ministarstva financija, odnosno Direkcije za programiranje razvoja. Sve ono što smo u planu i ugradili u budžet Tuzlanskog kantona se i ostvarilo, tako da rekao bih da su prihodi na očekivanom nivou. Mi smo u jednom pozitivnom trendu i očekujemo da će izvještaj o izvršenju budžeta za 2023. godinu pokazati da je i 2023. godina bila jako uspješna za vladu Tuzlanskog kantona, za budžet Tuzlanskog kantona. U 2024. godinu Tuzlanski kanton je ušao sa odlukom o privremenom finansiranju u iznosu od 113 miliona maraka, što je na decembarskoj sjednici potvrdila Skupština Tuzlanskog kantona. Na UKC-u Tuzla usložnjava se epidemiološka situacija. Povećan je broj djece koja su hospitalizirana u klinici za dječje bolesti. Ljekari ukazuju na ozbiljnost epidemiološke situacije zbog morbila, gripe i drugih virusa, te popunjenost bolničkih kapaciteta. Želimo skrenuti pažnju na povećan broj djece i adolescenata sa teškim respiratornim infekcijama, kaže pomoćnik direktora za medicinske poslove UKC-a Tuzla Igor Hudić. Imamo jednog jako teškog pacijenta, radi se o 16-godišnjem adolescentu koji je hospitaliziran na jedinici intenzivnog liječenja, radi se o meningokoknom meningitisu i meningokoknoj sepsi, priključen je na aparat za mehaničku ventilaciju.
Situacija je ozbiljna, ali pod kontrolom. Od početka godine, kroz trijažno odjeljenje Klinike za dječje bolesti u KCA Tuzla, prošlo je više od 680 djece i urađeno je više od 2000 intervencija i usluga, navodi Lela Osmančević, načelnica Klinike za dječje bolesti u KCA Tuzla. Trenutno na klinici leži 84 djece i 63 majke pratilje, što prelazi kapacitet posteljnog fonda Klinike za dječje bolesti. Najveći broj djece hospitalizovan je zbog respiratornih infekcija. Mahom su mlađe životne dobi, dojenčad do trećeg mjeseca života. Problem je pojava infektivnih dječjih bolesti, krzamaka i velikog kašlja. Zabrinjava činjenica da je u Bosni i Hercegovini vakcinisano oko 60% djece, upozorava Denis Žepić, specijalista infektolog na Klinici za zarazne bolesti u KCA Tuzla. Trenutno mi imamo 10 djece hospitalizirane, 26 je dokazani slučajeva od nove godine, što je izuzetno veliki broj za naš kanton. Sva su djeca 100% nevakcinisana, čak bi se moglo reći da ne samo djeca, nego ima tu i starijih pacijenata koji idu dobi do neki 28 i 30 godina. Svako dijete koje zahtjeva bolnički tretman dobit će ga, poručuje Devleta Hadžić, šefica intenzivne jedinice Klinike za dječje bolesti u KCA Tuzla. Mi ćemo se organizovati, dobit će adekvatan tretman, a da ne kažem o pacijentu koji zahtjeva intenzivno liječenje, znači tu uopšte ne dolazi u pitanje. Pratite stanje svoje djece, kaže doktorica Selma Selimović. Ako imamo visoku temperaturu, ako imamo izražen kašalj, ako imamo otežano disanje, pospanost djeteta, znači onda se treba obratiti u prvu nadležnu ustanovu. UKC Tuzla prilagodio se trenutnoj situaciji i uspijevaju pregledati oko 120 djece dnevno. Podsjećaju da su zbog nepovoljne epidemiološke situacije reducirane posjete. Općinski sud u Lukavcu potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona protiv Željka Mijatovića, oca maloljetnog GM, koji je 14. juna prošle godine iz pištolja teško ranio nastavnika Nedima Osmanovića u osnovnoj školi Lukavac grad. Potvrdio je ovo za RTV TK portparol tužilaštva Tuzlanskog kantona Admira Nautović. Nadležni sud sada treba da zakaže početak suđenja. Podsjećamo, nastavnika Nedima Osmanovića je sredinom juna prošle godine u predjelu vrata upucao dječak koji ima nepunih 14 godina, a koji je nakon incidenta promptno uhapšen. Oružje koje je učenik donio u školu bilo je vlasništvo njegovog djeda koji je preminuo prije nekoliko godina. Biblioteka Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli je rekonstruisana i opremljena. Nabavku nove opreme i građevinske radove finansijski je podržala vlada Tuzlanskog kantona. Tim povodom ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović posjetio je Filozofski fakultet i biblioteku. U rekonstrukciju i opremanje biblioteke Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli uloženo je oko 30.000 maraka. Računari su nabavljeni ranije, a rekonstrukcijom je omogućeno priključivanje na mrežu i pristup bazama podataka. Računari imaju pristup na internet, univerzitet jeste, ima pristup određenih baza, određenih časopisa. Ono što je vrlo važno, da naši studenti također imaju mogućnost korištenja i aktivno koriste baze koje su dostupne u našoj Narodnoj univerzitetskoj biblioteci Tuzla, jer se dio nastavnog procesa za studente Filozofskog fakulteta odvija i u prostorijama Narodne univerzitetske biblioteke, gdje odsjeci prvenstveno stranih jezika održavaju nastavu. Na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli završena je akreditacija dva klastera studijskih programa prvog i drugog ciklusa. U toku je izrada izvještaja za akreditiranje trećeg klastera. Između ostalog, ocjenjuje se opremljenost i dostupnost građe za naučno-istraživački rad. Važna poruka je da ulažemo u biblioteke. Jedan dio sredstava se odnosio na rekonstrukciju ovog prostora, a veći dio sredstava se odnosi na nabavku opremi koja je važna za funkcionisanje biblioteke. I druga značajna stvar jeste da se nabavljena oprema može koristiti i kada dođemo u fazu da se Filozofski fakultet preseli u kampus. Na ovaj način studenti će dobiti kvalitetnije
uslove za rad. Osim za biblioteku, vlada Tuzlanskog kantona je kroz program kapitalnih izdataka za korisnike budžetskih sredstava za 2023. godinu Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli dodijelila 100.000 maraka za naučno-istraživački rad. Obilježavanje neustavnog dana RS-a. Dan prije nadlijetanje američkih aviona, navodna opredjeljenost SAD-a očuvanju teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Oglasio se i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine tim povodom. Nadlijetanje američkih F-16 aviona iznad Bosne i Hercegovine neće spriječiti Milorada Dodika da proslavi neustavni 9. januar. Kao što ni nadlijetanje sličnih aviona nije spriječilo Mladića da u julu 95. pokolje Bošnjake u Srebrenici, istakao je Željko Komšić. A šta kaže vojni i geopolitički analitičar Neven Kazazović, čućemo u večerašnjem Fokusu. Emisija je na programu od 19:35. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini podijelila je nove fotografije zajedničke zračno-kopnene vježbe u kojoj su učestvovale oružane snage Bosne i Hercegovine i vojska Sjedinjenih Američkih Država. U vježbi koja je održana 8. januara učestvovala su i dva moćna američka lovca F-16. Ova bilateralna obuka, kako je ranije saopćeno iz ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini, predstavlja primjer napredne saradnje koja doprinosi miru i sigurnosti na Zapadnom Balkanu, te pokazuje posvećenost Sjedinjenih Američkih Država očuvanju teritorijalne cjelovitosti Bosne i Hercegovine, suprotstavljajući se antidejtonskom i secesionističkom aktivizmu. SAD ističe da Ustav Bosne i Hercegovine ne dopušta pravo na secesiju i da će djelovati ako bi bilo ko pokušao promijeniti ovu osnovnu odrednicu Dejtonskog sporazuma. Međunarodni sud pravde pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija održat će ove sedmice saslušanja u vezi sa postupkom koji je pokrenula Južnoafrička republika, optužujući Izrael za genocid u ratu u pojasu Gaze. Sutra će biti održano prvo saslušanje, a sud će biti u prilici nakon iznošenja dokaza da izda naredbu za obustavljanje izraelskog napada. U središtu slučaja je konvencija iz 1948. godine o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida, sastavljena nakon Drugog svjetskog rata i holokausta. Izrael, koji je godinama ignorisao međunarodne tribunale, odlučio je braniti se pred sudom, čija bi presuda ipak mogla naštetiti međunarodnoj reputaciji Izraela, pišu svjetski mediji. A grupa teško naoružanih muškaraca upala je jučer u studio velike televizijske stanice u Ekvadoru tokom programa Uživo, dok su kriminalne skupine pokrenule niz naizgled koordiniranih napada širem ove južnoameričke države. Uz pištolje, mitraljeze i dinamit, maskirani kriminalci su upali u sjedište mreže TC Television u najvećem gradu Ekvadora. Naknadno su nacionalne policijske snage Ekvadora na društvenim mrežama objavile da su specijalne snage raspoređene na mjesto zločina kako bi riješile ovu hitnu situaciju. Potom su radnici televizije TC Television evakuisani iz studija. Policija Ekvadora kasnije objavila da je uhapsila sve naoružane muškarce, a sve osobe i zarobljenici su živi. U incidentu se oglasio i predsjednik, te potpisao hitnu uredbu kojom se proglašava unutrašnji okružni sukob i navodi nekoliko skupina organizovanog kriminala kao terorističke organizacije i nedržavne aktere. Ratni vojni invalid Jusuf Nezirovac iz mjesta Bare kod Tuzle stočarstvom se bavi 30 godina. Mukotrpnim radom uspio je održati gazdinstvo i povećati broj grla. Nažalost, početkom godine, prema njegovim riječima, psi lutalice su mu zaklale 27 ovaca. Šteta je velika, međutim, to nije jedini problem sa kojima se ova porodica suočava. Kada je 4. januara ove godine došao do objekta u kojem drži ovce, ratni vojni invalid Jusuf Nezirovac bio je u nevjerici. Trećina stada ovaca bilo je zaklano. Kaže da su to učinili psi lutalice. Kad sam ja došao, kad sam pao sa malo u nesvijest, sam pao na ovce. Ja sam opet došao malo sebi, imao sam tu flašu vode, malo sam se umio.
Pored invalidnine od 150 maraka koja nije dostatna za život, ovce su mu bile dodatni izvor prihoda. Znaju to i njegovi saborci, članovi organizacije ratnih vojnih invalida Zvornik. Iako imaju skroman budžet, dio će izdvojiti za pomoć ovoj porodici, kaže predsjednik ove organizacije Began Karić. Pozvaćemo i drugi ostali koji mogu da pomognu, znači domaćin je čovjek, da izađu susret i na naknadu štetu onoliko koliko je svako u mogućnosti. Nezirovac se već obratio nadležnim institucijama. Na lice mjesta su došli policajci, policijski inspektor i veterinar. Zvali su, kaže, inspekcije, ali nisu došli. Da psi ne bi raznijeli ostatke, te da ne bi došlo do širenja zaraze, ovce je zakopao. Oni kažu da će prema meni poneti tužbu. Nikakva inspekcija, nikakve komunalije nisu izašle tu da vidi. Hoćete li vjerovati? I oni prema meni da ponese tužbu. Što sam ja zakopao, pa ova kaže inspektorica godi. Velika, pa ti si njima dobro to radio. To se zato da se ne širi bolest. To misliš da se širila bolest 5 dana kako bi ovce bile, a niko se i danas dan nikom i nije došao. Mislimo da trebaju to što je hitnije uraditi, da ne bi određena stranka, jer mi kako smo društvo, mi ćemo sutra trebati staviti sve na tu stranku jednu koja se bavi da preživi, a ne na one ljude koji su na neki način trebali da nađu način da spriječe ako stoji psi lutalce. Iz Saveza lovačkih društava Tuzlanskog kantona navode da djeluju po zakonu o lovstvu koji nalaže odstrel na udaljenosti od 300 metara od naseljenih mjesta. Mi svake godine odstrelimo 300, 400, 500 jedinki. Znali smo nekad, rekao sam i 1000 odstreljivati u toku godine. A to je u lovištu. Znači u naseljima nemamo pravo da to radimo. 300 metara unutar od naseljenih mjesta nemamo pravo da to radimo. I to lovci dolazili su situacije kad rade da im se oduzima naoružanje, da se vodi postupci i tako dalje. Više to lovci ne radi. Štetu treba nadoknaditi i porodici Nezirovac omogućiti da živi od svog rada, kaže Fahrudin Hasanović. Način ponaša da na neki način sa općinskim organizacijama, kantonalnim organizacijama, resornim ministarstvom poljoprivrede nađemo način da saniramo tu štetu. Nezirovac je zahvalan svima koji su iskazali želju da mu pomognu. Moli nadležne da kontinuirano rade na prevenciji kako se slična situacija u budućnosti ne bi nekom drugom dogodila. U kantonalnoj privrednoj komori Tuzla održan je sastanak Udruženja za poljoprivredu Tuzlanskog kantona. Razgovarano je o problemima sa kojim su se suočavali u prošloj godini, planu rada za 2024. godinu i prijedlogu novčanih podrški za poljoprivredu sa federalnog i kantonalnog nivoa za ovu godinu. Plan i program rada Udruženja za poljoprivredu Tuzlanskog kantona obuhvata intenzivnije sastanke sa predsjednicima udruženja kako bi imali zvanične podatke poslovanja u 2023. godini, kaže Suad Selimović, sekretar Udruženja za poljoprivredu i prehrambenu industriju pri kantonalnoj privrednoj komori Tuzla. Navodi da je u svim oblastima poljoprivrede bilo mnogo problema čiji su uzroci klimatske promjene, stanje na tržištu, plasman proizvoda i nedostatak radne snage. Ono što ćemo raditi jeste u 2024. godini da više se povežemo unutar samih udruženja i da razmjenjujemo dobre prakse. Isto tako planiramo održati dosta i edukacija, uvođenja IT tehnologija u proizvodnje i naravno ono što je jako bitno da centar koji smo organizovali ovdje certificiranih ljudi koji su spremni za stručnu podršku i pisanje projekata za fondove Europske unije, stavit ćemo u maksimalnu funkciju. U Udruženju za poljoprivredu kažu da vjeruju da će iz budžeta Tuzlanskog kantona ove godine za poticaje biti izdvojeno 20 miliona maraka. S obzirom da je u toku izrada nacrta budžeta Tuzlanskog kantona, očekuju da se njihov prijedlog uvaži. Naš stav je da ne možemo ići sa zahtjevom manji od 20 miliona za koje će izdvojiti naš kanton i 200 miliona koja bi izdvojila federacija. Mada su i to sredstva stvarno neka minimalna, jer mi nismo u situaciji da koristimo pristupne fondove. Mi u
unazad par godina bilježimo znatan pad proizvodnje mlijeka i smanjenje muznih grla, tako da zbog toga smo pokušali sa ovakvim budžetom, većim budžetom, da izdvajanja za mljekarstvo budu znatno veća, jer na našem kantonu je mljekarstvo strateška grana koja povlači puno lanaca svih ostalih. Možemo samo potvrditi da su i peradari u vrlo nezavidnom položaju, s tim da ovih 200 miliona sa federalnog nivoa i 20 miliona sa kantonalnog nivoa moglo bi pomoći da zadržimo bar proizvodnju postojeću koju imamo na kantonu, to je 5,5 miliona utavljenih brojlera. Pored navedenih sredstava iz kantonalnog i federalnog budžeta, cilj je pokrenuti projekte i omogućiti finansijska sredstva iz Evropske unije, čime će se stvoriti mogućnost za održivu poljoprivrednu proizvodnju u Tuzlanskom kantonu, rečeno je danas. U nastavku ćemo o sportskim aktuelnostima. U studiju mi se pridružio kolega Almir Hurić. Almire, počelo je evropsko prvenstvo u rukometu. Zmajevi igraju prvu utakmicu sa Švedskom. Tako je, ta utakmica je sutra na programu 20 sati i 30 minuta. Počelo je evropsko prvenstvo, kao što si rekao, utakmicom Francuska-Sjeverna Makedonija. Neke dvije minute prije kraja Francuzi imaju ubjedljivo vodstvo, nekih 9 golova prednosti. Almire, hvala ti za sada, a poštovani gledatelji, u nastavku svakako pogledajte i ostale sportske aktuelnosti, nakon toga i vremensku prognozu. Hvala vam na pažnju.